Novogodišnji turnir u malom fudbalu koji se igrao 15 dana u Mladenovcu je završen pobedom ekipe Đokić Plast. Organizatori ističu da su svi učesnici zadovoljni gostoprimstvom i da ovaj turnir sa razlogom spada u red najboljih u Srbiji. Mnogi učesnici i finalisti određenih turnira kod nas su završavali takmičenje ili u osmini ili četvrtfinalu, neki do duše i u polufinalu. Utakmica za treće mesto je bila finalna utakmica na turniru u Lazarecu, što govori dovoljno da je Mladenovac ove godine položio apsolutno ispit što se tiče organizacije, što se tiče broja ekipa i samog kvaliteta. Pred takmičenje i eliminacione utakmice bile su prema mišljenju sportskih radnika veoma kvalitetne. Ove godine favoriti se nisu plasirali dalje od polufinala, a u prvom planu su bili outsideri. Ekipa Đokić Plasta i AS Dragi Servis uđu u samo finale i pokažu nešto što se retko viđa na sportskim terenima malog fudbala ili na novogodišnjim turnirima. To je utakmica koja je imala sijaset preokreta, izuzetno dinamična, puna ritma, neizvesna potpuno do poslednjeg trenutka i rezultat je završen 4-4 i odlučeno je penalima. Organizatori sa ponosom ističu činjenicu da je turnir bio besprekorno organizovan. I tehnička organizacija, i redarske službe, i zdravstvena služba, i samo takmičenje što se tiče sudijske organizacije i delegata. Možemo slobodno da kažemo da je ovogodišnji turnir jedan od najbolje organizovanih do sada, najkvalitetniji i očekujem da će on biti pozivnica za narednu godinu mnogim ekipama. U dvorani sportskog centra u Mladenovcu tokom trajanja turnira utakmice je ispratilo oko 15.000 navijača.